Pa vidite, nije nikakva tajna da kad je u najava poziva bila, da ono što smo imali informacije da će biti da nije baš palo na plodno tlo, nikad je u pitanju trojka, ni još neki opozicioni politički subjekti. Međutim, na sastanku u Evropskoj komisiji koji je bio u srijedu, čini mi se, da je srijeda bilo predsjedništvo, jeste, bilo je prezentiran dokument koji je bio iznenađenje za sve nas i koji, čini mi se, pokazuje svu ozbiljnost pristupa, promijenjenog pristupa predstavnika međunarodne zajednice. I to je svakako, dakle, samo budale ne mijenjaju svoje stavove. Kad smo vidjeli to, naravno da ćemo se odazvati, naravno da ćemo ići i učestvovati na tom sastanku. E sad, da li će i kakav će rezultat sastanka biti, pošto znamo ko se učestvuje, mislim da je 15 političkih partija, ako je predsjednika političkih partija koje participiraju u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, zaista je teško prognozirati šta će biti. Ja mogu da kažem šta će biti stavovi i kakav će biti nastup Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine, da ćemo se mi držati onih principa o kojima govorimo, da ćemo insistirati na implementaciju ovih presuda, da smo spremni, o tome smo govorili i ranije, da budemo politička partija koja će biti dio rješenja, naravno insistirajući na tome da ono što su rješenja, moraju biti rješenja koja će biti na putu euroatlantskih integracija u skladu sa evropskim standardima, a neće biti rješenja koja će nas vraćati unazad. Dakle, implementacija svih presuda međunarodnih sudova i Ustavnog suda BiH. Pri čemu je stvarno interesantno koliko se o tome priča. Presuda Ustavnog suda BiH je po apelaciji Ljubić je implementirana jer je odredba koja je osporena, stavljena van snage i ona više nije na snazi.